Poštovani gosti, uvaženi novinari i poslovni partneri, imam veliku čast i zadovoljstvo da u svoje ime i u ime menadžmenta kompanije Robne kuće Tuzlanka zaželim vam od srca dobrodošlicu. Robna kuća Tuzlanka u posljednjih nekoliko godina doživjela je velike investicije. Svjedoci ste svega toga i bili ste s nama dio cijele priče tokom cijele godine. Naravno, od investicije renoviranja 4. sprata, dodatnog proširenja prizemlja, zatim investicije uređenja parkinga, dovođenjem poznatih evropskih brendova, Robna kuća Tuzlanka dobiva sve ljepši i prepoznatljiviji izgled, naravno savršeno mjesto za šoping i zabavu. S tim u vezi slijedila je i rekonstrukcija pokretnog stepeništa Robne kuće Tuzlanka, što nam je već odavno trebalo naravno, a sve u cilju lakšeg kretanja kupaca i njihovog bržeg dolaženja do željenih proizvoda, odnosno naravno usluge i većeg zadovoljstva naših kupaca. Robna kuća Tuzlanka još jednom je u prilici da svim svojim građanima, posjetiteljima, ponudi novi ugođaj kupovine i zabave kroz niz pogodnosti i događaja tokom decembra ove godine. Evo, mi smo krenuli sa današnjim datumom, 9. decembar je prvi veliki datum u historiji Robne kuće Tuzlanka naravno. Danas pripremamo veliku zabavu za sve građane Tuzlanskog kantona i šire. Otvorili smo nove radnje, naši cijenjeni partneri obuća Bambi, sportska odjeća i obuća Intersport, zatim radnja Happy Kids sa brendovima dječjim Ciciban Polino, proširenje radnje brenda u prizemlju New Yorker i svakako butik modne odjeće PS Fashion. Svi ovi navedeni poslovni partneri su pridonijeli da Robna kuća Tuzlanka dobije jedan novi sjaj i da u novom ambijentu naravno bude što veće zadovoljstvo naših cijenjenih kupaca. Cijeli dan, danas evo 9. decembar, je ispunjen programom. Od 12 sati kreću aktivnosti za mališane, slatke, naravno u prizemlju družit će se sa njima klovnovi organizacije Osmijeh za osmijeh. Zatim, za sve ljubitelje Star Warsa imamo poseban korner za fotografisanje i svakako od 12 do 24 sata nastupaju poznati tuzlanski DJ-evi i da ne zaboravim koncert orkestra Balzika. Svakako, evo, zvijezda večeri jeste naš dragi gosti, Kiki Lesandrić i piloti. Ja ću iskoristiti priliku da im se zahvalim svakako što su dio ove velike priče koja je jako važna za nas. Večeras od 17 sati, odnosno od 19 sati počinje zabava na 4. spratu. Predgrupa pilota jeste Big Brother Band iz Tuzle i naravno od 21 sat do 23 sata sa nama su piloti Kiki Lesandrić. Drago mi je da sviramo na jednom lepom datumu za ovu lepu Robnu kuću Tuzlanka. Mi smo bend iz prošlog veka pa se sećamo ove Tuzlanke iz nekih drugih vremena i drago mi je da ona uspela da preživi, u stvari da dobije taj neki izgled koji je potpuno u skladu s ovim vremenom i sa 21. vekom. Mi ćemo naravno odsvirati i dati svoj maksimum, inače smo česti gosti u Tuzli, vole nas Tuzlaci, mi volimo takođe vaš grad i daćemo sve od sebe da večeras bude baš dobra zabava u jednom drugačijem ambijentu nego što je to kod nas klasično. Mogu još spomenuti da evo, ovo je izvrsna prilika svakako da predstavimo novi logo Robne kuće Tuzlanka. On je iza nas, kao što vidite. Tuzlanka je dobila sad svoje korporativne boje i svi naši građani, cijeni posjetitelji moći će posjetiti novu stranicu www.tuzlanka.ba gdje će moći pratiti svakodnevno dešavanja i novitete u Robnoj kući Tuzlanka. Sada evo, pošto da kažem, svjesni smo koliko je Tuzlanka važan simbol grada Tuzle, ovo je izvanredna prilika da joj samo damo još veći pečat, naravno sa novim logom i sa novom stranicom. Hvala.